Autorska muzika Kuzama kvarteta osvežavajući je talas koji je zapljusnuo našu džez scenu. Ranije u vidu živog zvuka, odnedavno i na nosaču. Princip poštovanja muzičkih interesovanja svih članova sastava učinio je da pred slušalcima osvane kolažan šarolik muzički album. Sigurno ima različitih uticaja, to što Filip je jako puno sluša i funka i popa, Peđa, bubnjar naš, svira sve moguće vrste muzika, tako da sve što smo mi prošli, sve muzike koje smo slušali, sigurno se čuje u toj muzici koju smo napravili. Izdanje je po objavljivanju privuklo pažnju stručnjaka iz zemlje i regiona. 8 kompozicija specijalno aranžiranih za ovu priliku, plod su svirki u nekadašnjem klubu Čekaonica, centru okupljanja džezera. Finansijski nije bilo moguće da se to nastavi i nažalost nema i dalje takav centar neki koji bi prikupljio sve te mlade ljude, gde može da se svira svaki dan, recimo da se vežba. Tako smo mi napravili ovaj album, vežbali smo tamo svaki dan, prosto smo odlazili u 12 popodne svaki dan i to je bilo to. Fluidnost u muzici, ali ne i koncepciji. Ideja je da sastav izvođača koji čine ovaj kvartet bude stalan, što je netipično za džez ansamble, a vodi do formiranja zajedničkog i prepoznatljivog stila. Rad na komponovanju i sviranju Luka smatra važnim za ispunjenje muzičara. Upravo prvi album Tačka je na kraju jedne muzičke priče iz prošlosti, ali ujedno i veliki korak u buduću, izvesno je sjajnu karijeru ovog sastava.